Pred poslanicima Republičkog parlamenta u nastavku petog redovnog zasjedanja je nekoliko zakona u nacrtu o pravosudnom ispitu, uzurpaciji, dobrovoljačkim kompetencijama i doprinosima. Tanja Blagojević je u Narodnoj skupštini. Tanja, šta je novina? Lica sa invaliditetom oslobođena su plaćanja naknade za polaganje pravosudnog ispita koja iznosi 800 maraka. To će omogućiti dopuna zakona o pravosudnom ispitu. O njemu nije vođena značajnija rasprava, ali jeste o zakonu koji uređuje oblast imovinsko-pravnih odnosa nastalih uzurpacijom zemljišta koje je do 6. aprila 1941. godine bilo državna svojina. Ništa manje pažnje nisu privukle izmjene osnovice doprinosa za nezaposlene na evidenciji Zavoda za zapošljavanje, boračke kategorije, penzionere i korisnike socijalne zaštite koje predlaže Jelena Trivić iz PDP-a. U ovom sazivu to je prvi zakon koji je u skupštinsku proceduru uputio jedan poslanik. Detalje donosi Ajdin Cikota. Stopa doprinosa za PIO veća za 0,5%, fonda zdravstva manja za 3%. Ovo je suština nacrta izmjena zakona o doprinosima koji predlaže poslanik PDP-a Jelena Trivić. Cilj je prvenstveno dodatno rasteretiti privredu i smanjiti sivu ekonomiju. Financijska sredstva i ekonomska opravdanost donošenja zakona, ja sam navela ovdje 126,6 miliona, ali se rasterećenjem privrede u jednom momentu budžetski prihodi počinju rasti. Iako je nacrt prošao u skupštinske odbore, u toku sjednice moglo se čuti različita mišljenja poslanika, vladajući gotovo uvjereni da bi usvajanje dovelo do urušavanja ekonomske i socijalne stabilnosti, opozicija da bi bio unapređen poslovni ambijent. Cilj i ovog prijedloga, odnosno nacrta zakona, je da se smanjenjem doprinosa rastereti privreda, dakle prije svega privreda, i da joj se da mogućnost da na taj način pod tržišnim uslovima poveća plate radnicima. Bojim se da bi usvajanje ovako predloženog zakona uz provođenje svih započetih mjera vlade, koji također imaju za cilj podršku privredi, bi doveli do budžetskog deficita i potrebe za većim zaduživanjem. Ako bi smanjili stope doprinosa za zdravstveno osiguranje, neophodno bi bilo osnivanje rezervnog fonda za ove namjene, kažu pojedini poslanici. To bi naravno mogli obezbijediti kroz akcize za duvan, alkohol i tako dalje, ali naravno to zavisi od funkcionisanja parlamentarne skupštine za koju vidimo da ne funkcioniše. Nacrt zakona o uzurpaciji i dobrovoljačkim kompetencijama, o kome su također raspravljali, iće u javnu raspravu. Veliki je broj uzurpiranog zemljišta u posljednjih 100 godina na koje nema pravo ni država ni onaj koga je uzurpirao. U postupku osnivanja katastra nepokretnosti do sad identifikovali 100.000 uzurpacija. Nacrtom se preciznije određuje ko bi mogao upisati svojinu na sporno zemljište. Bojim se da će ovaj zakon izazvati puno problema na terenu. Znatno je pooštrena mogućnost ostvarivanja prava fizičkim licima. Ili im je čak potpuno oduzeta mogućnost sticanja prava svojine na nekretninama za koje su plaćali porez 50 godina. Pojedini poslanici smatraju da će ovaj zakon biti dobar ako bude poštovan. Mnogo više ima loše prakse nego loših zakona. Neophodnost donošenja ovog zakona mišljenja je predlagač što je u Republici Srpskoj uzurpirano 25.000 hektara šume sa kojom se zbog toga ne može raspolagati. Zasjedanje još traje. Tanja, o čemu poslanici trenutno raspravljaju? Pred poslanicima su izmjene i dopune zakona o stvarnim pravima kojima se uređuje status nepokretnosti koje poslije pravosnažno okončanih upravnih postupaka i dalje postoje kao društvena ili državna svojina u javnim evidencijama o nepokretnostima na način da se upis te svojine pretvara u pravo svojine Republike Srpske. Još da kažemo i to da su tokom dana u skupštinskom holu poslanici PDP-a i SDS-a Jelena Trivić, Draško Stanivuković i Nebojša Vukanović održali konferenciju za novinare sa koje su pozvali građani i predstavnike medija da dođu na mirno okupljanje koje će biti održano u četvrtak 4. jula u Banjaluškom parku Mladen Stojanović u 19:30. Ponovili su da neće odustati od zahtjeva za mirnim okupljanjem na Trgu Krajine. Toliko za ovo uključenje iz parlamenta Srpske. Hvala ti, Tanja, na javljanju.